Opštinski štab za vanredne situacije danas je održao svoju poslednju sjednicu u ovoj godini. Na dnevnom redu bilo je usvajanje plana održavanja gradskih ulica i lokalnih puteva u narednoj godini, kao i plana rada za 2018. godinu. Na sjednici štaba za vanredne situacije prisustvovala je većina članova kriznog štaba i nakon razmatranja i davanja prijedloga i sugestija, jednoglasno je usvojen plan rada za narednu godinu. Što se tiče programa rada za narednu godinu, dogovoreno je da svi članovi opštinskog štaba koji su zaduženi svaki iz svoje oblasti dostave pismeno stručnoj službi da taj program rada koji je već urađen da se malo proširi, da se preciznije doradi kako bi se u narednoj godini bolje bili spremni za eventualne neke vanredne situacije. Na današnjoj sjednici na dnevnom redu bilo je i usvajanje izvještaja o protivpožarnoj zaštiti kao i izvještaja o stanju neidentifikovanih ubojitih sredstava na teritoriji naše opštine.